Uživo smo u Bosanskom vjesniku, poštovani gledaoci, naš idući gost. Nije ga potrebno posebno najavljivati i predstavljati i zbog toga to neću ni raditi. Sigurno znate kada mu se kaže ime i prezime, koliko je zadužio Bosnu i Hercegovinu, šta je dobro učinio za ovu zemlju, a kako mu je zemlja vratila, možda vidimo i u ovom razgovoru. Naš gost, uživo, Miro Lazović. Gospodine Lazoviću, hvala vam što ste došli na Fejs i što govorite za Fejs. Hvala vam na pozdrav. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Pretpostavljam da ste pratili jučerašnje suđenje Miloradu Dodiku. Pa jesam i nisam. Koliko sam uspio vidjeti malo na televiziji, malo preko društvenih mreža, eto, to je to. Imam druga ozbiljnija posla. Mislite li da taj proces protiv Milorada Dodika nije ozbiljan ili ipak da tu će se u stvari pokazati koliko ima države ili nema? Pa to ste upravo, mislim da će se tu pokazati koliko je država moćna da se obračuna sa onima koji krše zakon, to je sad u ovom slučaju Milorad Dodik. A Milorad Dodik i njegova ekipa pravi predstavu od tog procesa, od suđenja, pokušavajući predstaviti da je to politička farsa, kako oni kažu. Ali vidjet ćemo na kraju šta će biti. Ja očekujem da pravosuđe mora konačno profunkcionisati, jer ukoliko to ne bude u stanju raditi, onda ovi naši građani gube uvjerenje da je ova država u mogućnosti da njene institucije postanu stabilne, funkcionalne, gube vjeru u državu, odlazit će sve više iz države. Mislim da je pravosuđe prva ta ključna stepenica koja kod građana daje uvjerenje u pravdu, u stabilnost, u vjeru da treba ostati u ovoj državi, da treba se boriti. Ukoliko pravosuđe pokaže se da to nije u stanju, da su politički moćnici jači od zakona, šta se onda može nadati običan čovjek kad dođe pred pravosuđe? Nekako Milorad Dodik u ovom procesu, gospodine Lazoviću, pokušao je svoju poziciju predsjednika RS-a izjednačiti sa Miloradom Dodikom, što je nezamislivo. Ne postoji nijedna ekvivalencija između te dvije. On je sada trenutno na toj funkciji, a prekršaj koji je počinio isključivo njegova odluka. I na neki način, ne znam, primijetite li vi da Dodik kipti polako, da gubi konce, da je sve kako vrijeme odmiče nekako sve nervozniji. Radili ste s njim, sarađivali ste li tako? Pa, sarađivali smo do 2002. godine. Ja moram reći da ja poznajem jednog drugačijeg Dodika. Dodika koji je bio demokrata, Dodika koji je bio internacionalac, Dodika koji je zagovarao sve vrijednosti da se ugradi u Bosansko-Hercegovački ustav. Pravili smo i neke kontakte i razgovore, dvije grupe, jedna iz Sarajeva, jedna njegova iz Banja Luke. I imali smo dobre namjere kada je u pitanju integracija BiH društva i države poslije u tom postdejtonskom periodu. Međutim, kad je on došao na vlast, onda se polako okretao takve integralističke politike i ušao je u vode u koje je duboko zagazio. I mislim da je sam sebe doveo u nezgodnu poziciju, u poziciju koja u kojoj konstantno ulazi u sukobe i unutar Bosne i Hercegovine i sa međunarodnim zvaničnicima, sa međunarodnim nekim državama, a pogotovo nakon agresije Rusije na Ukrajinu, on se otvoreno stavio na stranu Putina i Rusije i to ne krije. I mislim da je time na neki način sebe doveo u zaista jednu nezavidnu poziciju kada je u pitanju odnos Zapada, pa i američke administracije, odnos Brisela prema njemu, koji, a te međunarodne države, odnosno zajednica, evropska i američka administracija, je ušla u vrijeme kada se moraju raščistiti neke stvari. I radi evropskih izbora, radi izbora u Americi. I to je, kako bi rekao, teret za Milorada Dodika. Ovdje će se stvari morati zaista brzo riješiti. Ne samo ovdje unutar BiH, već i u regionu, tu prije svega mislim na odnos Srbije prema Kosovu. Jer dosta toga zavisi kako će stanje biti u Bosni i Hercegovini od rješavanja situacije u Srbiji, ne samo prema Kosovu, već i unutar Srbije koja mora promijeniti politiku prema Bosni i Hercegovini, a ne da se mijenjaju samo političari unutar Srbije.
jer ta politika Srbije je 30 godina zarobila region, zarobila je Bosnu i Hercegovinu i sjene tog raspada Jugoslavije kao da još lebde iznad Crne Gore, iznad Bosne i Hercegovine, iznad Kosova. I to su ta neka otvorena pitanja koja nas još uvijek opterećuju, a na kojima, da upotrebim taj izraz, jaše Milorad Dodik. Dakle, ciljevi tih politika nakon 30 godina nisu se puno promijenili. Tu mogu slobodno reći i dodati Dragana Čovića. I taj tandem Čović i Dodik pokušavaju realizirati one ciljeve koji su Zagreb i Beograd, Tuđmanov režim, Miloševićev režim prije 30 godina uspostavili, a to je da se Bosna i Hercegovina destruira, da se onemogući stabilizacija njenih institucija, da postanu funkcionalne, da se etnički kolektiviteti ustavno učvrste, a da se onemogući put ka građanskoj državi Bosni i Hercegovini, i to je više puta rečeno i iz Srbije i iz Zagreba, pogotovo od predsjednika Hrvatske Milanovića. I u tom kontekstu Bosnu očekuju zaista još turbulentna politička vremena. Bez obzira što ćemo vjerovatno dobiti 21. marta otvorena vrata za pregovore, očekuju nas poslije toga zaista još uvijek te političke tenzije i otvorena pitanja sa kojima ćemo se suočavati. Dakle, imali smo 90. godine, evo sada mi pada na pamet kao učesnika tih vremena, iz Beograda zahtjeve koji su išli ka tome za stvaranje Velike Srbije. Danas se ne govori o Velikoj Srbiji, ali se govori o srpskom svijetu. Iz Zagreba 90. godina smo imali zahtjev za stvaranje trećeg entiteta. Danas se ne govori o tome, već se govori o legitimnom predstavljanju i etničkim izbornim jedinicama. Dakle, promijenjene su forme, ali sadržaj je ostao isti. Ponavljam, cilj je destruirati Bosnu i Hercegovinu i onemogućiti njen put ka građanskoj državi. Nekako mi je najvažnija tema u ovom našem razgovoru upravo ta građanska država Bosna i Hercegovina, za koju je to mnogo izgleda kao nedosanjan i neki san. Spomenuli ste ovo i 21. mart. Zaista vjerujete da će Europska unija kazati da Bosni i Hercegovini? Pa vjerujem. Vjerujem da će kazati, jer diplomatska ofanziva koja je bila proteklih 15 dana od strane predstavnika Europske unije govori o tome da je njima više stalo do toga da se otvori ti procesi, jer da nije, ne bi bili toliko prisutni u Bosni i Hercegovini, niti bi ministar vanjskih poslova imao otvorena vrata da jučer razgovara u Budimpešti, danas je u Briselu i tako dalje. Dakle, njima je stalo da Bosni i Hercegovini omogući otvaranje tih pregovora zbog njihovih geopolitičkih interesa i tako dalje. Moram reći da i domaćoj vlasti, dakle i ovoj trojici i tako dalje, nije ni lako voditi političke bitke sa Dodikom i Čovićem. Neki pomaka je bilo, ali vidit ćemo kako će se to reflektovati nakon otvaranja pregovora. U svakom slučaju ja to pozdravljam, mislim da je dobro da je taj korak napravljen, ali se poslije toga ne mogu praviti nikakvi kompromisi ni sa Dodikom ni sa Čovićem kad je u pitanju izborni zakon koji je ili integritet izbornog zakona, što je isto također jedan od uslova Evropske unije u ovom periodu, a pogotovo razgovori i dogovori oko Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji ne smiju dovesti do toga da se Bosna i Hercegovina prividno stavi u poziciju nekog pozitivnog, da tako kažem, faktora otvaranja pregovora, a da razgovorima trojka napravi takve kompromise koji dugoročno mogu štetiti Bosnu i Hercegovinu, tu mislim na izborni zakon i legitimno. Na neki način upozoravate i trojku u smislu njegove politike. Tako je, oni moraju biti dosta oprezni i odgovorni prema državi Bosne i Hercegovine, jer neki entuzijazam koji će se stvoriti i koji će trojka pokušati pisati sebi poslije 21. ukoliko dobijem te pregovore, ne smiju ih ostaviti u iluziji da će sve kasnije krenuti na bolje jer su otvoreni pregovori. Dakle, trojku čekaju mukotrpni pregovori sa Dodikom i Čovićem kad je pitanje izborni zakon, kad su pitanje ustavni sudovi. Dodik pokušava od Ustavnog suda napraviti dom naroda, ubaciti te etničke elemente i entitetske elemente u odlučivanju. Čović pokušava u izborni zakon ustvariti legitimno predstavljanje, iako meni danas nije jasno
ni dan danas nije jasno šta on podrazumija pod legitimnim predstavljanjem, jer je legitimno sve što je po zakonu. Dakle, današnji izbor članova predsjedništva iz reda hrvatskog naroda je po zakonu i po Ustavu Bosne i Hercegovine. Dakle, to sta pitanje i tu trojka ne smije napraviti nikakve kompromise koji dugoročno mogu koštati Bosnu i Hercegovinu na način da se te nepovoljne promjene ugrade u Ustav koji će onemogućiti izgradnju Bosne i Hercegovine kao države punih ljudskih prava i sloboda na cijelom prostoru teritorija, ali to znači građanske države. I tu sam dosta, kako bi rekao, malo i oprezan kad je u pitanju trojka pojedini lider, jer neki od tih lidera trojke su prije godinu dvije izjavljivali da je građanska država iluzija i da treba omogućiti, jeli, Hrvatima da biraju hrvatskog člana predsjedništva. Dakle, to su neopreznije izjave koje, ako se one ugrade u neka rješenja, dugoročno će Bosna i Hercegovina ostati hendikepirana. Na neki način već ih imamo i ugrađene u sporazume. To je Mostarski sporazum kojeg su potpisali Izetbegović i Čović, gdje se tačno navodi legitimno predstavljanje. Koliko je opasan ovaj moment, gospodine Lazoviću? Pitam vas to i zbog vaše karijere. Vi ste možda i najteže momente za Bosnu i Hercegovinu obavljali najteže funkcije, najodgovornije funkcije u tom trenutku. Nekako stiče se dojam da ukoliko 21. marta dobijemo pozitivan odgovor, da je sve riješeno. Ništa nije riješeno. Tek se onda pitanja otvaraju. Otvoreni su pregovori sa Turskom prije, čini mi se, 20-30 godina. Srbija otvorila pregovore prije 10 godina, Makedonija isto tako. Dakle, vremenski to ništa neće značiti ukoliko unutar Bosne i Hercegovine se ne stvori jedna atmosfera i klima u kome će se evropski principi i standardi brže ugrađivati u naša ustavna i zakonska rješenja. Dakle, dobro je da smo otvorili te pregovore. Atmosfera i psihološka i politička će, vjerujem, se malo promijeniti. To je i naznaka da se etničke politike trebaju marginalizirati, potisnuti sa političke scene, a da se afirmišu principi koji će biti na tragu evropskih vrijednosti. Vidim da je danas, odnosno juče, Vijeće ministara usvojilo zakon o sukobu interesa. Ono što sam uspio danas vidjeti, to je ipak određen pomak, jer iz odlučivanja te komisije koja će brojati 7 članova, brišu se ti etnički elementi odlučivanja, već se odlučuje većinski, bez obzira ko činio tu većinu. Dakle, nema uslovljavanja da mora biti u odluci predstavnik jednog ili dva naroda. Da, nema entitetskog glasanja. Nema entitetskog i etničkog glasanja. Dakle, to su već neki pomaci u odlučivanju. Ja vjerujem da će u ovom narednom periodu upravo ti principi građanskog odlučivanja, odlučivanja po kojima je Evropa izgradila svoju legislativu i svoje pravo, biti ugrađeni i u naš sistem. Čini javnost, građani Bosne i Hercegovine, su mišljenja da je trojka sav svoj trud, politički kapital, uložila u otvaranje pregovora sa Evropskom unijom. Pa čak i po cijenu toga da prešute Miloradu Dodiku svašta, da popuste Draganu Čoviću za svašta, da bi pobrali taj kajmak kada se otvore pregovori sa Evropskom unijom. Koliko će, to sam pitao malo prije zapravo i našeg gosta Klemena Grošelja koji je europarlamentarac, i nekako djeluje bizarna situacija. U isto vrijeme Klemen Grošelj poziva Evropsku uniju da uvede sankcije Miloradu Dodiku, onda će Milorad Dodik, koji je član državne koalicije, ući dobiti otvaranje pristupnih pregovora. Koliko će, ako se to zaista desi, koliko će to dati krila i Miloradu Dodiku i Draganu Čoviću da nastavi sa svojim politikama o kojima ste govorili? Pa, otvaranje pregovora, nijedan pojedinac ne smije ocijeniti da je to njegova pobjeda. Ni Milorad Dodik, ni Dino Konaković, ni bilo koji lider trojke. Otvaranje pregovora je sa državom Bosnom i Hercegovinom. Dakle, država Bosna i Hercegovina dobiva tu ulaznicu, a ne Milorad Dodik, ni Republika Srpska pogotovo, niti bilo koji pojedinac, ni trojka i tako dalje. Dakle, građani Bosne i Hercegovine moraju znati da je obaveza aktuelnih vlasti
da prihvatanjem reformskih poteza, poteza koji su sadržani u onih 14 uslova Evropske unije, otvara se mogućnost Bosne i Hercegovine da postaje dio euroatlantskih integracija. I to također moraju znati i predstavnici vlasti, pogotovo lideri trojke, koji su u startu, po meni, zauzeli jednu defanzivnu i pasivnu ulogu prema Dodiku, uvjereni da će Dodika na taj način učiniti boljim, da će ga privući, odobrovoljiti ga za neke poteze. Slušajući javne istupe lidera trojke, oni govore da oni neće da se svađaju sa Miloradom, neće ovo, važno je razgovarati i dogovarati. Ja nemam uvida šta oni to sve govore i razgovaraju, ali je činjenica da su i neke stvari malo pomaknute. Pomaknute su na način da je Milorad Dodik prihvatio i zakon o sukobu interesa, prihvatio i zakon o pranju novca, o Frontexu i tako dalje. A odustao od Ustavnog suda koji mu je bio kao... A sad je prestao pričati jer je vidio da je to pitanje dosta, dosta komplikovano, dosta teško, da je to nepremostiva prepreka za trojku i za SDA i za DF i svi one koji će donositi odluke u parlamentu i to je ostavio za neka druga vremena. Čović još ne odustaje od izbornog zakona i to je taj problem. Ali u svakom slučaju ja personalno ne vidim da je to iko zaslužan za otvaranje pregovora, već je jedna ukupna politička i geopolitička situacija, pozicija ne samo Bosne i Hercegovine u ovoj situaciji, već i Srbije i tako dalje, dovela do toga da se Evropa mora bržim koracima prema regionu otvarati i da ne smije više samo obećavati, već da moraju raditi neke konkretne stvari. Ne vjerujem da će ono što je Dodik tražio, Čović, ne znam da li još neko tražio da bi lidera, da tačan datum otvaranja pregovora ili tačan datum, ne znam ja, nema toga. Evropa će sigurno otvoriti te pregovore, nikakvi datumi se neće precizirati, već se zavisiti od naših vlasti kako je kojom ćemo brzinom ići ka evropskim institucijama. Kada sam spominjao građansku državu, nismo bili građanska država prije ove sadašnje Bosne i Hercegovine. To je bila Republika Bosna i Hercegovina. Da. I često kada razgovaramo sa nekim od sagovornika iz tog vakta, iz tog perioda, postavimo im pitanje, jer su bili direktni učesnici tih procesa, postoji li ikakva opcija, gospodine Lazoviću? Znamo da to, da Dejtonski sporazum nije verifikovan u parlamentu, u glavnoj državnoj instituciji. Postoji li ta opcija vraćanja na Ustav Republike Bosne i Hercegovine? Pa, postoji Ustavni zakon Skupštine Republike Bosne i Hercegovine koji je donesen 12. decembra 1995. godine sa dva člana u kojem se u prvom članu kaže ukoliko se Dejtonski mirovni sporazum ne bude provodio, da će se vratiti Republika Bosna i Hercegovina na Ustav Republike Bosne i Hercegovine i to i dalje stoji kao neki zakon, jer često su u ovim turbulentnim vremenima i mene zvali, jer sam ja kao predsjednik Skupštine potpisao taj zakon, da li se to može vratiti. Nisam pravnik, nisam ustavni stručnjak, da vidim, ja mislim da se ne može vratiti bez referenduma građana, evo da tako kažem. Jer su, taj zakon je donesen da bi Izetbegović Alija mogao 14. decembra potpisati taj Dejtonski sporazum u Parizu, ali u ovoj situaciji ako će neko se pozivati na taj ustavni zakon, onda to neku rade putem parlamentarne skupštine, da li klubovi političkih partija ili određeni broj poslanika, jer je sadašnja skupština Republike Bosne i Hercegovine nastavak Skupštine Republike Bosne i Hercegovine kroz kontinuitet propisa, kroz kontinuitet Bosne i Hercegovine. Dakle, postoji neka osnova da se to pokrene, a sad kakav će rezultat biti u parlamentarnoj skupštini ostaje da se vidi. Premda ja mislim da su to radikalni potezi koji u ovom trenutku nisu realni. Ja mislim da bi promjene Ustava Bosne i Hercegovine morale uslijediti na način da se bržim putem, da tako kažem, implementiraju evropski principi i standardi i rješenja za građansku državu Bosnu i Hercegovinu, rješenja za državu punu ljudskih prava i sloboda u kome će se izbrisati diskriminacije iz sadašnjeg Ustava Bosne i Hercegovine, postoje. Ta rješenja se nalaze u presudama Suda za ljudska prava iz Strasbura. Od one prve Sejdić-Finci do posljednje u slučaju Kovačević.
Implementacijom tih presuda, ugradnjen tih presuda u Ustav Bosne i Hercegovine, etničke politike i podjele koje nas drže u etničkim kavezima ovih 30 godina će otpadati, a na sceni će se afirmirati taj građanski individualni pristup. Međutim, ja kad govorim o građanskoj državi Bosne i Hercegovine, to ne znači unitarna država Bosna i Hercegovina, zašto optužuju nas, Bosanci i Hercegovci, koji žele takvu državu i u Zagrebu i u Mostaru i od ovoga Dodika, koji kažu ako bude građanska država, Bosna i Hercegovina će se raspasti. Pa zašto bi se Bosna i Hercegovina raspala kao država puni ljudskih prava i sloboda? Pa valjda je svijet i evropske države i njihovi ustav, valjda su naslonjeni na individu, na čovjeka i tako dalje. I to mora biti i naš ustav Bosne i Hercegovine. Ali to istovremeno ne znači da afirmacijom individualnih sloboda, sloboda i prava čovjeka, da se trebaju pobrisati i drugi identiteti, i vjerski, i etnički, i kulturni, tako. Ne. Oni se trebaju sačuvati, a u jednoj građanskoj državi, državi puni ljudskih prava i sloboda, treba afirmirati dakle individu kao čovjeka, ali istovremeno i obezbijediti institucionalnu ravnopravnost naroda. Republika Bosna i Hercegovina, u novoj bivšoj Jugoslaviji, funkcionisala upravo na taj način. Bila je građanska, ali u svim institucijama, zakonodavnim, od opštine do Republike Bosne i Hercegovine, u javnim ustanovama, u preduzećima, morali su biti zastupljeni predstavnici naroda. Dakle, ako je u jednoj opštini, ako je predsjednik iz reda Srba, predsjednik izvršnog odbora je trebao biti Bošnjak, predsjednik skupštine Srbi, odnosno Hrvati i tako dalje. To je u stvari neki modalitet rješenja za građansku državu u kojem je u kojem se i predstavnici naroda... Koji je funkcionisao. Tako, funkcionisao i to odlično funkcionisao. Etničke skupine, odnosno narodi naši, jel, Srbi, Bošnjaci, tada muslimani, nije se osjećali zapostavljeni. Morali su biti svugdje predstavljeni u svim institucijama. Što se to ne može opet napraviti na taj način, ali da se Bosna i Hercegovina gradi kao građanska država sa ravnopravnošću naroda, u kojem će vjerski identitet i etički kolektiv, ova identitet biti zaštićen. Može li to, je li uopšte realna ta opcija građanske države sa ovakvim uređenjem? Nije. To su dva entiteta, kantoni. Nije. Ja često govorim zadnje vrijeme kao učesnik svih mirovnih pregovora da sadašnji ustav, Dejtonski ustav Bosne, aneks 4, je najveći problem za izgradnju države Bosne i Hercegovine kao države punih ljudskih prava i sloboda, zbog toga što je u taj ustav ugrađena etnička podjela. Afirmisane su etničke politike i na tim politikama sve podjele koje dolaze. Premda je i Dejtonski mirovni sporazum, odnosno taj ustav, ostavio dovoljno prostora i za one političke snage koje žele reintegrirati bosansko-hercegovačko društvo i državu. Dakle, Dejtonski mirovni sporazum je ambivalentan. Dao je dovoljno prostora onim snagama koji ne žele Bosnu i Hercegovinu i onim snagama koji žele Bosnu i Hercegovinu. I sad je tu čitava ta politička borba. Zadnjih 30 godina se vodi upravo borba, jel, politička, kakva će Bosna i Hercegovina izgledati. Ali ono što je važno istaći, to je da se mora mijenjati formula na kojoj je sada Bosna i Hercegovina sazvana po Dejtonskom sporazumu. To je formula dva entiteta, tri naroda. Ta formula se pokazala s ovih 30 godina kao neuspješan eksperiment. I to se mora mijenjati, a ta formula će se mijenjati sa ugradnjom u naš ustav presuda Suda za ljudska prava iz Strasbourga. Jer i sada je, kad se pogleda realnost u Bosni i Hercegovini, nema tu samo dva entiteta, Federacija i Republika Srpska. Postoji grad Brčko, distrikt Brčko, koji je 2012. godine naslovljeno na Ustav Bosne i Hercegovine, naslovljeno na Bosnu i Hercegovine. Ne zavisi više ni od Republike Srpske, ni od Federacije. A sa presudama koje su donešene, nemaju samo tri naroda, jel, kako to kažu, konstitutivni narod, već postoje i građani, postoje i manjine, postoje i Romi, postoje i Jevreji. Kao i u svim ostalim normalnim evropskim državama. Dakle, već je ta formula dva entiteta, tri naroda, rješenjem distrikta Brčko i presudama Suda za ljudska prava dovedena u pitanje. E sad to treba ugraditi u ustav. Možemo li mi, to je sada možda i ključno pitanje o kojem vjerujem da Dodik i Dragan Čović sigurno razmišljaju. To su uglavnom njihove politike, da entiteti ostaju po mogućnosti i treći entitet,
Mi takvi ne možemo u Evropsku uniju. Apsolutno, pa predsjednik NATO-a, generalni sekretar NATO-a, kad je bio ovdje u Sarajevu, Stoltenberg je rekao sa ovim ustavom BiH ne može postati članica NATO-a. Sa ovim ustavom i s ovim diskriminacijama ne možemo biti članica Evropske unije. Zbog toga su i otpori svih ovih 12 godina da se ne implementiraju presude suda za ljudska prava od strane Dodika, od strane Čovića, jer su svjesni da implementacijom tih presuda, te etničke politike i njihova moć kao etnički lidera slabije. Ali u svakom slučaju ja vjerujem da Bosna i Hercegovina u ovom narednom periodu će i zbog ne samo naših uslova, već prije svega međunarodni, bržim putem ići ka implementaciji tih presuda. Jer ne može se više čekati da one budu po strani. Očekujem da će ova presuda Kovačević, koja je za mene zaista značajna, dobiti i konačnu verifikaciju kao validnu. I u tom slučaju, ukoliko to tako bude, onda Bosna i Hercegovina ima zaista prostor i nadu da će bržim putem postati jedna stabilna i funkcionalna država. Na neki način Evropska unija će usloviti Bosnu i Hercegovinu, provedite presude Evropskog suda za ljudska prava, izmijenite ustav i tek onda možda na kraju to bude i zadnji korak za ulazak u Evropsku. Pa vidite, te presude i obavezu da se one implementiraju, potpisali su svi prije 2 godine, čini mi se, u Briselu. I pozicija i opozicija, sve političke stranke, svi lideri, i Čović i Dodik. Na taj sastanak sam i zaboravio čak, kada se skup sjatili svi u Briselu. Svi se sjatili i on se to potpisao. Dakle, to je njihova obaveza. Nema šta da Evropska unija nasilu njih tjera. Insistira, uslovljava jeste. Pa posjećam evo vaše gledalce, prije par mjeseci Komitet vijeća ministara boravio ovdje u Bosni i Hercegovini. A Komitet vijeća ministara je organ koji je zadužen za implementaciju pravomoćnih presuda Suda za ljudska prava iz Strasbura. I on je tražio od naših vlasti odgovore do aprila, sad do aprila, da im se dostavi do kojeg stepena je došla realizacija tih presuda. Nema odgovora od naših predstavnika, koliko ja znam. Već su u Bakincima pokušali napraviti, da tako kažem, diverziju prema tome, ubacujući ono što je Čović tražio, pa je onda morala reagirati američka ambasada, pa je onda O'Brien na Fakultetu političkih nauka održao za mene impresivan govor i dao upute političkim strukturama kojim putem treba ići. Tačno sam vas tu i htio da pitam. Da. Ta američka politika, taj dolazak O'Briena, svi su bili skeptični. Razgovarao sam ovdje sa kolegama. Imam osjećaj da niko nije radio intervju sa O'Brienom, takva je bila politika, on će održati predavanje, oni su tako odlučili, ali ni u jednom intervju imam osjećaj, ja prvi ne bih išao tako duboko da postavljam pitanja o imenima, već bi tražio nešto, kakva je politika Amerike prema Bosni i Hercegovini. Ali njegov nastup, jeste li očekivali, zbog čega je on bio tako direktan, zbog čega je bio tako precizan? Je li možda zbog toga što svi ovu 2024. smatraju presudnom godinom, ne samo za Bosnu i Hercegovinu, već i za čitav geostrateški, geopolitički poredak u svijetu? Ja sam imao priliku prije nove godine sa svojim prijateljima biti kod Marfija, imati razgovor u američkoj ambasadi na ovim pitanjima koja vi postavljate i tada sam osjetio jedan optimizam, jednu nadu, na način da sam shvatio da američka administracija konačno uviđa da mora biti agresivnija, puno aktivnija unutar Bosne i Hercegovine u afirmaciji onih vrijednosti za koje se ona zalaže verbalno. A to je da se sa političke scene polako nacionalne politike sklanjaju. I to je rečeno i od strane O'Briena kada je rekao vrijeme etnonacionalizma je isteklo. Dovoljna rečenica za pametne ljude šta to znači. Također i Murphy i O'Brien su rekli da su svjesni problema unutar Daytonskog mirovnog sporazuma, problema unutar aneksa 4, to je sadašnji ustav, ali je O'Brien naznačio potrebu evolutivnog mijenjanja ustava Bosne i Hercegovine. E ta evolucija, mislim da čeka sada aktuelnu vlast, a jedan od poteza na tom evolutivnom putu ja vidim implementaciju presuda Suda za ljudska prava.
jer oni su za mene ključ i oni su za mene na neki način garancija da ova država će opstati, da nećemo ostati podijeljeni etnički, da nećemo ostati u tim etničkim kavezima u kojima nas 30 godina vlasti pokušavaju nacionalne držati. I to je nešto što budi nadu. I ono što je posebno značajno, O'Brien je imenom i prezimenom govorio o nekim liderima i ja sam uvjeren da dolazi vrijeme kada će se i prema tim liderima, prema Čoviću, prema Dodiku, prema Bakiru su već poduzeli neke stvari i tako dalje, odnosno lideru SDA, da će lider HDZ-a i lider SNSD-a, odnosno njihove politike, morati biti promijenjene ili sklonjene. Čović je nekako sad prvi na meti zbog ove južne interkonekcije. Upratili ste sva ta dešavanja, ali nije, nekako ostaje nejasno zbog čega Čović toliko insistira, zapravo čak i prkosi Americi. A to O'Brienovo upozorenje je bilo brutalno. Taj njegov govor bi trebao da bude u svim diplomatskim udžbenicima. U suštini on je najmanje bio diplomatski. Na neki način. On je bio direktan. On je bio direktan ono što... Pa takvi su Amerikanci, moje iskustvo govori. Oni znaju otprilike šta građani misle. I njihov govor je bio upućen građanima Bosne i Hercegovine. Na način da građani vide da Amerika ozbiljno stoji na onim principima koje zagovara. Dakle, odbrana Bosne i Hercegovine kao suverene, nepodijeljene, multietničke države i da će oni raditi na tome. Ja sam govor O'Briena tako shvatio. Dakle, veliki broj građana je kritičan prema aktuelnim liderima, jel, i Dodiku i Čoviću i tako dalje, i unutar Republike Srpske. Ne vole svi Milorada Dodika kao što oni predstavljaju i tako dalje. A pokazali su protesti njegove. I to Amerikanci znaju. Oni su prisutni gotovo na svakom dijelu Bosne i Hercegovine, razgovaraju s ljudima, ne razgovaraju oni samo sa političarima. Razgovaraju i sa civilnim sektorom i sa običnim ljudima i onda formiraju svoju sliku. I tempirali su vrijeme. Tako je. Tempirali su vrijeme. Važno mi je pitanje, pored građanske države Bosne i Hercegovine, pitanje NATO-a. Nekako se o njemu jako malo govori u posljednje vrijeme. Sve se hoće uprti u Evropsku uniju, taj evropski put. Šta je sa NATO-om? Pa ja mislim da je, kad bi ja odlučivao, NATO je za mene prioritet. Prije nego Evropska unija. Zašto? Zato što ulaskom u NATO savez Bosna i Hercegovina dobija ne samo sigurnosni kišobran, već dobija atmosferu za veće investicije, jer tamo gdje je NATO, tu je sigurnost, tu je obezbjeđen sigurnost kapitala koji se ulaže u te zemlje. A s druge strane, ulaskom u NATO definitivno po meni bi otpali velikodržavni projekti. I Srbije i Zagreba. Ne kažem da Zagreb ima veliko državni projekat, ali se miješa unutrašnje odnose Bosne i Hercegovine na način neprimjeren, kao što to radi Plenković otvorno i danas je u Briselu poslao poruku Draganu Čoviću da on stoji čvrsto i Borjani Krišto uz Dragana Čovića i legitimno predstavljanje i tako dalje. Pa to su takve poruke koje uznemiruju, da tako kažem ovdje, građane Bosne i Hercegovine i poruke koje će u suštini štetiti više hrvatskom narodu nego što će štetiti ovome. Jer ako mogu sad malo skrenuti pažnju na to, ja mislim da to što oni prigovaraju izboru člana hrvatskog, člana predsjedništva, Željku Komšiću ili sutra nekom drugom, nije problem u tome što građani Bosne i Hercegovine federacije biraju takvog kandidata, već je problem u policiji Dragana Čovića. On se mora upitati zašto je to tako. Dakle, ako žele oni imati svog kandidata u članu predsjedništva, oni moraju promijeniti svoju politiku prema Bosni i Hercegovini. Jer sve dok Dragan Čović i HDZ drže kontakt sa Dodikom na način da Dragan Čović u Banja Luci govori čuvajte Republiku Srpsku, dok Dragan Čović na obilježavanju Herceg Bosne 18. novembra govori da se treba vratiti vrijednostima ideološkoj matrici Mate Bobana, dok se svira himna samo Hrvatske, a ne i Bosne i Hercegovine u Mostaru kad se vrše neka obilježavanja. Dakle, ne može se očekivati da građani federacije, tu mislim i na Bošnjake i na sve druge, daju glas kandidatu koji će provoditi takvu politiku, a ne kandidatu koji će provoditi politiku u korist države BiH. Dakle, oni nemaju šta zamjerati Željku Komšiću na izboru, niti od njega praviti neprijatelja, već prije svega Hrvati kao narod trebaju uprijeti prstu Dragana Čovića i njegovu politiku koja nije
po ovom izbornom zakonu nije vrijedna glasa. I tu je taj problem. Prije nego završim sa jednim pitanjem koje evo svo vrijeme navodite razne primjere, gospodine Lazoviću. Čovjek zaista zaboravi šta se sve desilo prije par mjeseci pa par godina i toliko toga se izdešavalo da u moru svih tih dešavanja čovjek se fokusira samo na ove trenutne, najbitnije, odnosno najaktuelnije činjenice. Moram vas pitati, nekako preskačem s teme na temu, za presudu vezanu za respirator. To je bila zadnjih dana nekako glavna tema, da Fadil Novalić će od članova predsjedništva tražiti pomilovanje. Pa teško je meni to komentarisati. Ja sam čovjek legalista, bez obzira što mi može biti žao jeli, i Fadla i neki drugi, ali poštujem ono što su institucije države uradile, pogotovo sud. Jeli. Da li će predsjedništvo pomilovati Fadla ukoliko on jeli, istakne takav zahtjev, odnosno njegov advokatski tim, ja to ne znam. Ali ono što sam pročitao u medijima, ako je to tačno, jeli, i gospodin Komšić i gospodin Bečirević su rekli da to neće učiniti. Dakle, nek to ide svojim tokom, a da li je presuda, kako neki kažu, Dodik je rekao da nije... Dodik već traži alibi za svoju presudu. Ja, moguće i to, ja. Ja neću da ulazim u to. Sud je odlučio kako je odlučio. Ja poštujem, želim da poštujem institucije države Bosne i Hercegovine da rade na zaštiti zakona. Kajete li se, gospodine Lazoviću, za bilo što ste uradili u tom najtežem ratnom periodu za Bosnu i Hercegovinu? Biste li šta drugačije uradili? Ma ne kajem se zbog svog puta od 90. godina jel, u tom političkom putu za Bosnu i Hercegovinu. Međutim, sad s ove vremenske distancije i sa ovim iskustvom neke bi stvari možda drugačije rješavao, imao drugačiji pristup tim otvorenim pitanjima. Ja sam kao mlad čovjek jel, sa 30 nešta godina postao predsjednik Skupštine Republike Bosne i Hercegovine i kao takav jedan od najmlađih član delegacije u svim tim mirovnim pregovorima i tu sam sticao iskustva i znanja i tako dalje i imao sam na neka pitanja i neke otvorene probleme tada drugačiji pristup, međutim s ove vremenske distancije imao bi drugačiji. Imao bi drugačiji pogotovo u kontaktima sa Alijom Izetbegovićem. Znao bi mu šta reći s ove vremenske distancije nego onda kada sam bio mlad i pomalo neiskusan i kada sam vidio svu tu neprincipijelnost međunarodne politike i pritiske ucjene koje su bile prema našoj delegaciji, ali evo sad... Na što konkretno mislite? Ima li neki... Šta je najvažnije u tom što biste mu rekli? Pa rekao bi mu da u nekim trenucima, pogotovo kada je bio period 93. godine, mislim da su tu i napravljene možda neke greške sa naše strane, kad kažem sa naše strane, kad je u pitanju bio ovaj Sotenbergov plan podjele Bosne i Hercegovine, mislim da su i onda unutar Bosne i Hercegovine, unutar naših struktura, vojnih struktura, napravljene neki potezi koji su išli ka tome da se i armija na neki način promijeni, a i da se promijeni naša slika u međunarodnoj zajednici. Nije se to smjelo uraditi. Mislim da je armija Bosne i Hercegovine trebala ostati na onim vrijednostima koje su zacrtane u platformi predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine kao multietnička armija. Pominjem taj period jer je tada dolazilo do smjene i Vikića sa mjesta specijalne jedinice, Divjaka, Šibera i tako dalje. Marginalizirane su, pomaknuti su, a u armiju su afirmisani uglavnom Bošnjaci. I onda je došlo do toga i to sam poslije rata, jeli, u susretima sa mnogim našim ljudima u inostranstvu, ne Bošnjacima, koji su bili pripadnici armije Bosne i Hercegovine, koji su mu rekli da su napustili armiju Bosne i Hercegovine kad su shvatili da se ona pretvara u nešto drugo nego što je to bilo 92. godine. Dakle, tu su tu neke greške i greška je možda prihvatanje imena Republike Srpske. Možda bi sigurno. Ne, pa da. To nije trebalo uraditi na taj način kao što je urađeno. Poslije ću vaše gledalce, Radovan Karadžić je prihvatio Vensovenov plan 1. maja 1993. godine, a prije toga smo ga mi prihvatili i prihvatio ga Mate Boban ispred HDZ-a. A uz veliki pritisak Radovan Karadžić je prihvatio Vensovenov plan u Atini uz pritisak i Tuđmana i Miloševića, Širaka, Kristofera, američke administracije, ali je ugradio jednu odredbu da ga mora verifikovati Skupština Srpska skupština
na Palama. To je bilo 1. maja, 6. maja Skupština Republike Srpske je odbila taj plan. E, ako je Jalija prihvatio Republiku Srpsku 1995. godine pod pritiskom, trebalo je ugraditi odredbu da to prihvati Skupština. Da to prihvati Skupština, odnosno predsjedništvo koje je bilo po ustavu, ratnom ustavu, jeli, i vršilo je funkciju Skupštine Republike BiH. Ja sam siguran da je to došlo na predsjedništvo Republike BiH, da to ne bi prošlo. Palo bi sigurno. Da. Kada pogledate taj period, da sa tim završimo i ovaj današnji koji živimo, vi to puno bolje znate, prvenstveno od mene, ali imam osjećaj da mnogi problemi koji su tada bili da do dan danas nisu riješeni. Čak da su se neki i produbili. Čak da su se neke pozicije toliko zacementirale da se mnogi pitaju hoće li se ikada moći promijeniti. Pa to ste u pravu. Žalosno je da 30 godina nakon rata mi se suočavamo sa još tim problema i da i dan danas pričamo o ratu i pogotovo opterećujemo mlade generacije koji se rodili poslije rata i tako dalje, ali je to naša realnost. Zašto to radimo? Zato što se srbijanska politika nije suočila sa odgovornošću za ono što je uradila 90. godine. I ovdje neće biti pomaka, niti neki pozitivni, brzi pomaka, dok se Srbija ne pogleda u veliko ogledalo, suoči se sa odgovornošću za ono što je Milošević režim uradio 92. godine i dok ne prizna to, dok se ne izvini i Bosancima i Hercegovcima i Bosni i državi, dok ne prihvati presude suda za Međunarodnog suda u Hagu, dok prestane veličati ratne zločince, dok prihvati da je presudom suda u Hagu napravljen genocid u Srebrenici. Dakle, to sve neka otvorena pitanja koja opterećuju i sadašnju scenu. Dakle, u Srbiji se moraju promijeniti politike, a ne samo političari, jer je Srbija, kako moj prijatelj Zoran Vuletić iz Beograda kaže, zaključala ovaj region prije 30 godina i još ga drži pod ključem. Dakle, kod nje je najveća odgovornost da bi se mi prestali baviti s ovim. Jer Dodik je eksponent te politike i Dodik pokušava na svaki mogući način, ne samo on, već srbijanski političari, napraviti reviziju onoga što se dešavalo od 90. godine do 95. godine, u kojem pokušavaju izjednačiti u potpunosti i zločince i žrtvu. Svi su krivi, svi su vršili zločine. Nije to baš tako. Ima stepen veće krivice, a stepen najveće krivice je u Beogradu. I pobjednika nije bilo i zbog toga što taj pobjednik nije postao, živimo ovo što živimo danas. Hvala vam, gospodine Lazović. Hvala vam.